Poštovani gledalci, assalamu alaikum. Ovo su vijesti BIR televizije. Hutbi rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini povodom Dana armije Republike Bosne i Hercegovine, koju je napisao bataljonski imam Amar Efendija Cikotić, poručeno je da je imati svoju državu i slobodu neprocjenjivo blago. Hutba je pročitana u svim džamijama u Bosni i Hercegovini. Članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bećirović i Željko Komšić najavili su odlazak u Njujork povodom najave usvajanja rezolucije o genocidu u Srebrenici. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić smatra da su izjave Aleksandra Vučića o teškim danima za Srbiju zbog najavljenog usvajanja rezolucije o genocidu u Srebrenici najobičnije spinovanje i političke igre. U zajedničkoj organizaciji Međlisa Islamske zajednice Srebrenica i organizacije porodica šehida i poginulih boraca općine Srebrenica, a u saradnji s Memorijalnim centrom Srebrenica, u Memorijalnom centru Srebrenica Potočari obilježen je Dan šehida, kojem je prisustvovao veliki broj članova porodica žrtava genocida. Poema o bosanskom bijelom šehidu je nastala kao rezultat promišljanja i želje da se sačuva sjećanje na one koji su stekli šehadet u toku agresije na Bosnu i Hercegovinu. Njen autor je profesor dr. Džemaludin Latić, a poema o bosanskom bijelom šehidu je predstavljena i tuzlanskoj publici. U medresi Reis Džemaludin Efendija Čaušević u Cazinu upriličeno je svečano obilježavanje Dana škole i Dana vakifa. Program je upriličen u sportskoj dvorani medrese u Cazinu, a događaju su prisustvovale brojne druge zvanice iz religijskog, šireg društvenog i političkog života. Glavni imam Međlisa Islamske zajednice Sarajevo, dr. Abdulgafar Efendija Velić, posjetio je porodicu Rahmetli Safeta Hadžića, heroja odbrane naše domovine Bosne i Hercegovine, kao i porodicu Rahmetli Denisa Imamovića, a povodom Dana šehida koji se obilježava drugog dana Ramazanskog bajrama. Ono što Izrael nije mogao postići genocidom neće moći ni apsurdnim pregovorima, istakao je u pisanoj izjavi Basim Naim, član političkog biroa Hamasa. Podsjećamo, u izraelskim napadima na pojas Gaze od 7. oktobra ubijeno je više od 33.000 Palestinaca. Više u dnevniku BIR televizije. Ostanite s nama.